Poštovani gledaoci, počinje jutarnji dnevnik. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani sastala se sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen. Kosovu je potrebna podrška Evropske komisije više nego ikada dok se suočava sa izazovima bez presedana, napisala je Osmani na platformi X. Prethodno se predsjednica Kosova sastala i sa premijerom Lihenštajna Danielom Rišom. Ona je saopštila da je na ovom sastanku istakla i značaj unapređenja članstva Kosova u Savetu Evrope, čije će sljedeće predsjedavanje ova zemlja imati. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da je sastanak sa šeficom nemačke diplomatije Annalenom Baerbock bio težak, ali i korektan i da joj je ukazao da je važno izbeći dvostruke standarde u rešavanju pitanja Kosova, kao i da je posljednja eskalacija na severu posljedica neispunjavanja odredaba Briselskog sporazuma. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslav Lajčak je na 13. bezbednosnom forumu Organizacije Atlantskog saveza Crne Gore rekao da je nakon sukoba na severu Kosova situacija pogoršana, preneo je Radio Slobodna Evropa. Sada je najvažnije utvrditi činjenice i izvući zaključke i posljedice. S jedne strane treba da radimo na normalizaciji i dijalogu, a sa druge strane imamo eskalaciju, rekao je Lajčak. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Christopher Hill je za Euronews Srbija govorio o nedavnim događajima u Banjskoj. Hill smatra da su dobre vesti to što je u velikoj meri izvršena deeskalacija. Put je vratiti se dijalogu, znamo koji su elementi na stolu i moramo dati priliku gospodinu Lajčaku da završi započeto, istakao je Hill. U Tirani je uoči samita berlinskog procesa zakazanog za 16. oktobar održan sastanak ministara spoljnih poslova zemalja Evropske unije i Zapadnog Balkana. Govorilo se o regionalnoj saradnji, ali i o napadu na kosovsku policiju u Banjskoj kod Zvečana. Ministarka spoljnih poslova Kosova Donika Gervala izjavila je nakon sastanka ministara spoljnih poslova zemalja Zapadnog Balkana u Tirani da Srbija ne samo da nije spremna i konstruktivna, već je njen kolega Ivica Dačić u svom govoru nije pokazao kajanje zbog onoga što se dogodilo 24. septembra. Nijedna tačka kajanja za ono što se dogodilo 24. septembra, nijedan polugest koji pokazuje da je Srbija shvatila grešku ili da Srbija neće ponoviti ono što je pokušala da uradi 24. septembra. Ono što je Srbija pokušala je ozbiljna namera da okupira deo teritorije Republike Kosovo. Nismo naivni da se ne pripremimo za izazove u budućnosti. Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji zatražio je da se počinioci terorističkog napada u Banjskoj 24. septembra privedu pravdi i da vlasti Srbije po tom pitanju sarađuju, prenosi RTK Live. Varhelji je ovo izjavio na zajedničkoj konferenciji sa ministrom inostranih poslova Albanije Iglijem Hasanijem u okviru samita berlinskog procesa u Tirani. Naš stav je vrlo jasan. Prvo, moramo imati punu saradnju između Prištine i Beograda. Drugo, mora se obnoviti dijalog primjenom svih prethodnih sporazuma, uključujući i one u Ohridu. Treće, svi počinioci moraju biti izvedeni pred lice pravde, tako da srpske vlasti moraju u potpunosti da sarađuju sa nama po ovom pitanju. Verujem da je ovo jasan jezik. Ne može biti nesporazuma po ovom pitanju. Ministarka spoljnih poslova Nemačke Annalena Baerbock je posle sastanka ministara spoljnih poslova berlinskog procesa govorila između ostalog i o situaciji na Kosovu. Očekujemo od vlade Srbije da unapredi istražne procese o događajima od 24. septembra kako bi doprinjela rasvetljavanju okolnosti i događaja u maju protiv vojnika KFOR-a. Situacija je toliko napeta da je NATO pojačao prisustvo KFOR-a i ovim signalom dajemo do znanja da ostajemo na oprezu i dugoročno doprinosimo stabilnosti i bezbednosti. Srbija i Kosovo treba da se angažuju u primjeni Ohridskog sporazuma. Ministar spoljnih poslova Albanije Igli Hasani očekuje ozbiljnu istragu protiv, kako je rekao, terorističke grupe koja je 24. septembra izvršila agresiju na Kosovo. Na severu Kosova desio se veoma ozbiljan događaj, teroristički, zločinački napad. Sada više nego ikada potreban je dijalog između Kosova i Srbije, jer je to jedini put ka miru. Obe strane moraju pokazati hrabrost u postizanju sveobuhvatnog sporazuma koji podržavaju Evropska unija i SAD, a koji će omogućiti međusobno priznanje.
U glavnom gradu Albanije 16. oktobra bit će održan samit Berlinskog procesa. Govorit će se o regionalnoj saradnji, ali i o sprovođenju sporazuma postignutih u Berlinu 2. novembra prošle godine. Odlazeći komandant KFOR-a, general major Anđelo Michele Ristuća, održao je konferenciju za medije na kojoj je govorio o poteškoćama i izazovima sa kojima se suočavao za vreme svog mandata. On je najavio dolazak dodatnih trupa na Kosovo i naglasio da KFOR i dalje nastavlja svoju misiju da obezbedi mir i stabilnost za sve ljude na Kosovu. Komandant KFOR-a general major Anđelo Michele Ristuća istakao je na konferenciji za medije da je ova godina bila izuzetno teška za misiju kojom upravlja, najavivši dolazak dodatnih vojnih trupa na Kosovu u cilju poboljšanja bezbednosne situacije. Ovo je bila veoma izazovna godina za nas. Ova kriza je zahtevala vojne i diplomatske napore da se stvori stabilnija situacija. Situacija se zakomplikovala usled više faktora, nepoverenja među stranama, nerešenih pitanja, toksičnih narativa tokom ovih nedelja. Dodatne trupe će nastaviti da dolaze na Kosovo kako bi se obezbedio mir i stabilnost za sve ljude na Kosovu. Suočili smo se sa više poteškoća, kao što su pitanje registarskih tablica, napuštanje kosovskih institucija od strane Srba, organizovanje izbora u opštinama na severu, zatim napadi na osoblje KFOR-a, kao i posljednji napad 24. septembra. Govoreći o napadu u Banjskoj, on je naglasio da je prisustvo KFOR-a sprečilo da situacija dodatno eskalira. Nakon napada izvršenog na kosovsku policiju u Banjskoj, kosovska policija intervenisala kao prvi odgovorni, reagujući u skladu sa svojim odgovornostima za sprovođenje zakona. Prisustvo trupa KFOR-a u toj oblasti zaustavilo je da događaje eskaliraju ozbiljniju situaciju. Bio sam u redovnom kontaktu sa svim vojnim relevantnim kolegama, uključujući EULEX, predstavnike kosovskih institucija i kosovskih bezbednosnih organizacija, kao i sa načelnikom Generalštaba Vojske Srbije. Upitan da prokomentariše kako je zaplenjeno oružje i municija dospela na Kosovo, Ristuća je rekao da je istraga u toku. Činimo najbolje što možemo sa naše strane, kao što to čini i druga srpska strana. Borba protiv organizovanog kriminala je naš zajednički interes, jer se radi o transnacionalnom kriminalu i on destabiliše sve. Ja sam 100% uveren da je interes svakog da se prekinu ovakvi incidenti i važno je da se sazna šta se dogodilo kako bi se povećala efikasnost na terenu. Još uvek traje istraga. Ristuća je istakao da samo političko rješenje može doneti mir u regionu, istakavši da je situacija trenutno mirnija nego što je bila pre nekoliko nedelja. Njega će na čelu misije KFOR-a zameniti turski general Oskan Ultaš. Primopredaja dužnosti je zakazana za 10. oktobar. Prvi kontingent od 200 britanskih vojnika stigao je na Kosovo. Vest je saopštio NATO, ali samo britanska vlada. U saopštenju se navodi da će NATO snage biti na raspolaganju za izvođenje operacija u skladu sa mandatom KFOR-a za održavanje bezbednog okruženja i obezbeđivanje slobode kretanja za sve građane Kosova. Nemačka će poslati oko 150 vojnika na Kosovo u aprilu sljedeće godine. Oni će se pridružiti misiji KFOR-a, potvrdili su iz Ministarstva odbrane u Berlinu, prenosi agencija Reuters. Kancelarija specijalizovanog tužioca saopštila je da su na Kosovu uhapšeni Ismet Bahtijari i Sabit Januzi, osumnjičeni za ometanje sprovođenja pravde u Hagu, odnosno zastrašivanje svedoka i ometanje službenih lica u vršenju službene dužnosti. Bahtijari i Januzi prebačeni su u pritvorsku jedinicu specijalizovanih veća Kosova u Hagu i pojavit će se pred sudijom za prethodni postupak u najkraćem roku. U Skupštini Kosova održana je sednica za poslanička pitanja. Premijer Kosova Albin Kurti odbio je da odgovara na pitanja poslanika koji nisu glasali za međunarodne sporazume. Poslanici Demokratskog saveza Kosova i Alijanse za budućnost Kosova su ovo ocenili kao neprihvatljivo, posle čega su napustili sednicu Kosovskog parlamenta. Premijer Kosova Albin Kurti je na sednici rekao da s obzirom na to da poslanici, kako kaže, neglasanjem za međunarodne sporazume rade na štetu Kosova.
pošto ne glasate o sporazumima. Svi ovi poslanici koji postavljaju pitanja neće imati moj odgovor, iako sam ga već pripremio. Nikada nije bilo premijera Kosova koji je preciznije i češće odgovarao na poslanička pitanja. Dakle, kada budete odgovorni poslanici u Skupštini Kosova, onda ću ja odgovarati na poslanička pitanja. Poslanici ne mogu da očekuju odgovore, a da Kosovo oštete za 360 miliona evra koliko bi donelo desetak međunarodnih sporazuma za koje odbijaju da glasaju. Poslanica Demokratske partije Kosova Ganimete Musliju izjavila je da je obrazloženje premijera pokušaj instaliranja diktature u Kosovskoj skupštini. Kada dođe vlada i nameće uslove u parlamentu poslanicima koje bira narod, to je diktatura. Na pitanje poslanice Alijanse za budućnost Kosova Time Kadrija i o detaljima vezanim za nedostatak pojedinih lekova, ministar zdravlja Kosova Arben Vitija odgovorio je u sličnom tonu kao i šef kosovske vlade. Nakon odluke premijera, poslanici Demokratskog saveza Kosova i Alijanse za budućnost Kosova napustili su salu, dok su poslanici Demokratske partije Kosova ostali. Šef poslaničke grupe PDK Abeljar Tahiri kazao je da je ovo direktan napad na demokratiju i da će o međunarodnim sporazumima glasati jedino ukoliko bude određen datum izbora. Deo opozicionih parlamentarnih stranaka koje pripadaju proevropskom bloku zatražio je hitnu sednicu Skupštine Srbije zbog dešavanja u Banskoj na severu Kosova. Posle 24. septembra nastupile su nove okolnosti, poručili su poslanici proevropske parlamentarne opozicije. Deo opozicije koji organizuje proteste Srbija protiv nasilja zatražio je održavanje sednice Skupštine Srbije posle oružanog sukoba u Banjskoj na severu Kosova i formiranje anketnog odbora koji bi utvrdio činjenice o tom događaju. Kako će država nadalje da se ponaša po tom pitanju i šta sve možemo da učinimo da do eskalacije nasilja dalje ne dolazi. Zato je neophodno i formiranje anketnog odbora. Naravno da je važno i da se održi sednica parlamenta u momentu kada sve važne međunarodne institucije raspravljaju o dešavanjima na severu Kosova i Metohije. Najnormalnije bi bilo da je predsjednik parlamenta inicirao zakazivanje sednice o tom pitanju. Javnost u Srbiji traži objašnjenja u vezi sa događajima koje je prouzrokovala grupa koju je predvodio Milan Radojičić u selu Banjska. Još uvek nije razjašnjeno kako su Radojičić i njegova grupa uopšte došli u situaciju da se dogodi sve što se dogodilo u Banjskoj. Prema oceni opozicionih poslanika, narušeni su nacionalni i državni interesi, jer je Srbija zemlja sada kojoj se smeše sankcije. Ocenjuje se da je slučaj Radojičić farsa srpskog pravosuđa, te pozivaju predsjednika Srbije na odgovornost. Naravno da mora da odgovara Milan Radojičić za to, ali mi moramo da znamo ko je zapravo to naredio organizovao. Odnosno, da li je predsjednik Republike kao glavni pregovarač stajao iza ove eskalacije nasilja. U tom smislu, da li je on naredio i direktno odgovoran za to. Ali također, ono što mislim da moramo da znamo da je on odgovoran i u ovom drugom slučaju, a to je sve i da nije znao šta se dešava i da nije naredio, on je odgovoran, jer to znači da ne drži uopšte konce kontrole u svojim rukama i to se dešava upravo zato što se okružio sa ljudima iz kriminalnog miljeja na kojima je zasnovao svaku svoju politiku, pa i kosovsku politiku. I dok opozicija čeka odgovore nadležnih institucija na pitanja kao što je ono o oružju, ko je za to znao, ko je učestvovao, ističe da dešavanja u Banjskoj predstavljaju jednu od najvećih međunarodnih kriza u kojoj se Srbija našla od dolaska Srpske napredne stranke na vlast. Toliko u prvom dnevniku. A da li se možemo nadati Miholjskom letu, saznaćemo u narednim minutima. Na Kosovu 7. oktobra jutro hladno po kotlinama i dolinama reka sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano uz malu i umerenu oblačnost. Vetar slab do umeren severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 22 do 24 stepena. U nedelju se očekuje prolazno na oblačenje ponegde sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima. U ponedeljak umereno oblačno i hladnije vreme.
U Prištini nakon hladnog jutra tokom dana promenjivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima, vetar slab do umeren. Najniža temperatura 5 stepeni, najviša dnevna do 24. podeljka Celzijusove skale.